Epidemiološka situacija u Vranju i dalje je nepovoljna. Prema rečima epidemiologa Zavoda za javno zdravlje, doktora Slađana Stankovića, u drugim opštinama na teritoriji Pčinjskog okruga stabilizuje se situacija i registruju se pojedinačni slučajevi zaražavanja od virusa korona. Prema posljednjem preseku od jučerašnjeg dana 49 osobe su novo zaražene od 367 testiranih uzoraka, to je 13,4% novo zaraženih tokom jučerašnjeg dana. Dakle, Vranje ima 30 novo zaraženih, 7 osoba u Surdulici je novo bolelo, 4 u Vladičinom Hanu i Bujanovcu, 1 u Preševu i Bosilegradu i 2 u Trgovištu. Dakle, to su brojevi koji se registruju, da kažemo, još od početka novembra. Ranije smo imali po 150 obolelih tokom septembra i oktobra na dnevnom nivou. Sada je bolja epidemiološka situacija. Registruje se oboljevanje kod dece predškolskog uzrasta. 2 deteta su juče novo zaražena i 5 dece školskog uzrasta. Dakle, povratkom u škole posle tog vanrednog raspusta evidentira se oboljevanje, ali to još uvek nije alarmantno, dakle, što se tiče epidemiološke situacije. U zimskom periodu veoma je bitno da se pridržavamo propisanih mera, kao i da se građani vakcinišu ako to do sada nisu uradili, naglasio je dr. Stanković. To su te mere, ali svakako one su uopštene, svakako da ćemo najviše doprineti da se stabilizuje epidemiološka situacija vakcinacijom i zaista eto, nisu to ni dosadni apeli, pogotovo što imamo primjera iz sveta da ima zemalja gde je 90% vakcinisanih, apeli svakodnevni da se stanovništvo vakciniše. Vakcina je pokazala da nema nekih neželjenih reakcija zbog kojih bi vakcinacija bila obustavljena. U celom svetu je težnja, mi smo deo sveta, treba da se ponašamo odgovorno i savjesno i da što pre izađemo iz ove situacije, ali kažem, samo vakcinacijom i povećanjem obuhvata vakcinacijom protiv COVID-a. Prema posljednjim podacima, u COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 65 pacijenata. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok je na kiseoniku 48 pacijenata. Na bolničko lečenje primljeno je 6 pacijenata, a otpuštena su 4.